put oslobođenja, put povjerenja. Demobilisani borac Ramo Bećirović, koji je uhapšen na protestima 5. septembra u Sarajevu, preminuo je jutro zbog zatajenja srca. Odmah nakon njegove smrti, njegov advokat Mirne Sajanović izrazio je ogorčenje, navodeći da je Bećirović žrtva brutalnog sistema te da će porodica zatražiti obdukciju. Smrt Bećirovića bio je povod današnjeg obraćanja bivših boraca iz kampa ispred bivše zgrade vlade federacije. Tvrde, Ramu je ubila ova vlast. Jutros oko 9 sati u Željeznom polju kod Žepča u 53. godini preminuo je Ramo Bećirović, demobilisani borac koji je prije 3 dana priveden na protestima boraca u Sarajevu. Mrtvozornik je rekao da je uzrok smrti zatajenje srca, ali porodica će tražiti obdukciju. Možemo reći da bez pretjerivanja da ipak bar federacija ako ne država ubila Ramu Bećirovića. Ramu je ubila laž. Ramu je ubila ova vlast. Batine, otrovni gasovi i sve. Ramo je ječio ko bik u jednoj sobi kad su ga tukli. Borci i njegov advokat kažu da je Ramo bio srčani bolesnik, što potvrđuje i ovaj nalaz od prije 3 dana, ali mu policija nije dozvolila korištenje tableta. Upozorio sam na Ramu na 3 bajpasa. Čak jedan policajac koji ga je vodio na cum je rekao da je bio na stolu na aparatima, da su ga jedva povratile. I bez obzira na sve to, on je zadržan još preko noći u pritvoru. Ramo nije jedini. Desetine boraca trpi fizičku bol nakon protesta na kojima je povrijeđeno i 7 policajaca. Borci nisu htjeli upotrebu sile, pa za sve krive policiju. Zar se mogla ovolika sila upotrijebiti na borce Armije Republike Bosne i Hercegovine koji su branili ovu državu i koji su ju odbranili kao djeca, jer mi smo s 19 godina s puškama u rukama stali u odbranu ove države, naše Bosne i Hercegovine, jedne i jedine, a vidjeli ste onaj dan kolika je sila bila upotrebljena na nas. Borci godinama traže usvajanje zakona o pravima boraca. Nekoliko puta su protestovali i blokirali putne pravce i granične prelaze. Mirna okupljanja često završe incidentno s povredama novinara, boraca i policije. Od formiranja kampa u Sarajevu, 24 borca koja su boravila u kampu su preminula.